Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo uzvišenom Allahu i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti i da nam pomogne da se okoristimo od onog znanja kojeg smo već stekli, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. U ovim našim emisijama Allahovom dozvolom govorimo kako se na najljepši način ophoditi sa svim ljudima s kojima se svakodnevno susrećemo. U našim dosadašnjim emisijama govorili smo kako se ophoditi prema nama najbližim osobama, kako se ophoditi prema roditeljima na najljepši mogući način, kako bismo zadobili njihovo zadovoljstvo, a nakon toga i zadovoljstvo Allaha dželle veala, jer je došlo u hadisu Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala je u zadovoljstvu roditelja i srdžba Allaha subhanahu wa ta'ala je u srdžbi roditelja. Nakon toga prešli smo na duži govor o ophođenju prema djeci. Kako se ophoditi na najljepši mogući način prema djeci, našoj djeci, da bismo sutra uz Allahovu dozvolu mogli očekivati i nadati se njihovom dobročinstvu prema nama. Mnogo se govori o dobročinstvu prema roditeljima, jeste i to zaslužuje da se sazna, upozna kako na najljepši način ophoditi se prema roditeljima. Međutim, počesto se zapostavlja ovaj bitan detalj, a to je dakle, da se ne može očekivati dobročinstvo prema roditeljima ukoliko roditelji nisu bili dobročinitelji prema svojoj djeci, nisu ispunjavali svoje obaveze prema svojoj djeci, odnosno nisu vodili računa o pravima njihove djece kod njih, jeli u ranim godinama dok su oni bili potrebni svojih roditelja i lijepog odgoja. Pa smo dugo govorili Allahovom dozvolom o odgoju djece, nakon čega smo u zadnjoj emisiji prešli na govor o odgoju omladini. Jer je mladost posebno vrijeme
naprotiv, najbolje vrijeme ili najbolji period čovjekovog života. Kako smo spomenuli određena mišljenja islamskih učenjaka i rekli da je prioritetnije mišljenje, da je najispravnije mišljenje da se pod mladošću misli na čovjekovu dob, na period čovjekovog života od 14. 15. godine pa do 40. godine. I to je dakle najduži period čovjekovog života i najbolji. Spominjali smo određene kuranske ajete u kojima Allah subhanahu wa ta'ala opisuje ovaj period sa snagom, sa moći, sposobnostima, mnogobrojnim mogućnostima i slično, pa je to dakle i najbolji period čovjekovog života. Kako se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obhodio prema omladini? Nagovijestili smo u prošloj emisiji da ćemo o tome govoriti u ovoj sadašnjoj našoj emisiji, u ovoj dakle narednoj emisiji. Kako se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obhodio prema ashabima, mladićima, omladini i omladincima? Poznato je da najčešće su mladići bili u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i oni koji su mu se prvi odazvali, i oni koji su ga pomogli i potpomogli u dostavljanju i širenju Allahove poslanice jesu upravo bili mladići. Zato nije mali broj hadisa kojeg prenose upravo mladići. Dakle, ono što su čuli od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili su ga vidjeli da rade, to nam prenose u dobrom broju upravo mladići, omladinci. Pa opisali su Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem upravo ti mladići kakav je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i prema njima i prema svim ljudima. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je najljepšeg morala, bio je najljepšeg ahlaka. Nije bio razvratnik, nije činio razvrat, niti je govorio razvratne, pogrdne riječi. Nije dizao svoj glas po pijacama ili na drugim mjestima. Nikada nije uzvraćao istom mjerom, nije uzvraćao na zlo zlim, već bi prelazio preko toga i opraštao. Nikada nikoga ne bi sreo, a da mu se ne bi nasmijao u lice. Nikada nikome nije rekao ne, ukoliko bi bilo zatraženo od njega. Ne bi nikada pružao prema nekome, jeli od svojih ashaba ili bilo koga, jeli ono što dotični prezire. Ne bi mu dakle, ne bi ga susretao s tim, s onim što dotični prezire. Nikada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije svojom rukom udario nikoga, niti ženu, niti slugu, niti sluškinju, nikoga osim jeli u borbi kada se vodila bitka, kada su se narušavale Allahove granice i slično. Nikada nije zatraženo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a da on to nije i ispunio koliko je bilo u njegovoj mogućnosti. Nikada nisu mu ponuđene dvije stvari, a da ne bi izabrao ono što je lakše, izabrao je to ponajviše ne radi sebe, već radi svoga ummeta koji će i dalje nastaviti živjeti nakon njega. Kako se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obhodio prema omladini? Kako je to bilo njegovo ponašanje kada je plijenio omladinu i kada su omladinci uglavnom bili u njegovom društvu? Pa Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio je blag prema omladini. Bio je sažaljiv prema njima. Suosjećao se s njima. I kada su se radovali, kada su proživljavali radosne situacije, trenutke, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem radovao se s njima. Kada su nalazili se u teškim situacijama, žalostnim, dešavalo im se da bi im neko umro i slično, i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem žalio bi s njima i ukoliko bi ih mogao malo razvedriti, to bi pokušavao. Dakle, bio je blag među njima i bio je sažaljiv prema njima, razumijevao ih je. Pa se prenosi od Malika ibn al-Huveyritha Ebu Sulejmana radijallahu ta'ala da je rekao: došli smo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a bili smo mladići jednakih godina. Došli smo
i ostali kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam 20-tak dana. Dakle, došli su iz svoga mjesta da uče vjeru kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ostali su 20 dana kod njega, dan i noć učili od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kaže Malik ibn Huveirith, pa kada je primijetio na nama da smo se zaželjeli svojih porodica, da smo se zaželjeli svojih kuća, svojih roditelja, upitao nas je koga smo to ostavili kod kući od porodice, ko je ostao iza nas, pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem s blagošću, iz milosti prema njima, rekao je vratite se svojim porodicama pa ih podučite ovome što ste naučili. Podučite, tražite od njih da rade isto ovo i klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Kada nastupi namasko vrijeme, neka jedan od vas prouči ezan i neka vas predvodi u namazu onaj od vas koji najviše zna, jel ima znanja iz Allahove knjige ili onaj od vas koji je najstariji. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ovim mladićima primijetio je zabrinutost, želju za povratkom da se vrate i da vide u čemu su, jele, u čemu se nalaze njihove porodice, u kakvom su stanju, pa je bio blag Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema njima i milostivi rekao idite nazad, vratite se, ali podučavajte svoje ukućane ovome što ste naučili, tražite od njih da se drže i oni ovih propisa i klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Kada nastupi namasko vrijeme, neka jedan od vas prouči ezan i neka vas predvodi u namazu onaj od vas koji je najstariji. Jedne prilike dok je Mus'ab ibn Umair radijallahu ta'ala prolazio pored Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, skromno obučen, naprotiv, na svome tijelu nije imao druge odjeće do kožice, do ovčije ili neke druge kožice, njome je prekrio svoje tijelo. Pa Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kada je vidio Mus'aba ibn Umaira u takvom stanju, zaplakao je. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam zaplakao je, sjećajući se u kakvom je stanju živio Mus'ab ibn Umair u Mekki. Mus'ab ibn Umair je bio jedan od najuglednijih mladića u Mekki, najimućnijih mladića. Ostavio je sve radi Allaha dželle veala i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Došao u Medinu da živi u društvu Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Pa ako Bog da, za Allahovu dozvolu i na sudnjem danu, na drugom svijetu, ahiretu, bit će s Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam smiješio bi se svojim ashabima, mladićima, omladincima. Tako bi postupao prema svima, ali naročito prema omladini. Smiješio bi im se. Kada bi se susretao s njima, jeli pružao bi im osmijeh. Osmjehkivao bi im se, iskazivao bi im dobrodošlicu kada bi dolazio, kada bi dolazili njima, njemu, jer je Allahov poslaniku alihi salatu wasalam, ili oporučivao bi ukoliko nama kasnije budu dolazili mladići i tražili nešto od znanja iz vjere, da im iskazujemo dobrodošlicu, da budemo prema njima milostivi, da budemo prema njima blagi. Pa se prenosi od Džerira ibn Abdillaha radijallahu anhuma da je rekao otkako sam primio islam, nikada me Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije vidio, a da mi se nije nasmiješio. Allahu akbar. Allahu akbar. I kako da ne budu u njegovoj blizini? Kaže, otkako sam prihvatio islam, nikada me Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije vidio, a da mi se nije nasmiješio. U hadisu Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, dolazit će vam ljudi da kod vas traže znanje, pa kada vam dođu, kada dođu da kod vas traže znanje, vi recite njima merhaben, merhaben, merhaba, merhaba, dobrodošli, dobrodošli po oporuku Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dobrodošli po miras, za ostavštinu, nasljeđe, znanje Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salatu
alejhi salatu ve selam. Zatim Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uvažavao je mladiće. Uvažavao je, cijenio, savjetovao se s njima, pitao ih za njihova mišljenja, nije ih preskakao, nije ih smatrao beznačajnim, kao što danas većina nas to čini i hoćemo lijepu, odgojenu omladinu. Kako? Kada im malo ko posvećuje pažnje ili gotovo niko. Prepušteni su ulici, prepušteni su drugim institucijama u kojima možda ima obrazovanja, ali nema odgoja. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvažavao je, cijenio ih, poštivao, pitao ih, savjetovao, tražio od njih mišljenje. Pa se prenosi u hadisu Sehla ibn Sa'da radijallahu ta'ala da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dodata mu je posuda s mlijekom, s pićem. Pa je Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wa sallam pio. Pio je iz te posude. S njegove desne strane nalazio se dječačić, nalazio se mladić, a s njegove lijeve strane nalazio se stari ashabi. Kao što je poznato, je li Allahov poslanik alihi salatu wa sallam u svemu bi davao prednost lijepom, dobrom, je li u svemu lijepom, dobrom davao bi prednost desnoj strani. Pa se okrenuo ovom dječačiću, mladiću, i pitao: hoćeš li im dozvoliti da oni, pošto su stariji od tebe, da oni piju prije tebe? Pa je dječačić rekao: Allahov poslaniče, neću dati nikome prednost da pije iza tebe. Nikome drugom. Ja hoću da pijem nakon tebe, Allahov poslaniče. Da je u nečemu drugom, to bi možda i dao, ali ti si sada pio, ja hoću odmah nakon tebe da se napijem. Ne dajem prednost nikome, nikome drugom. Dakle, iz ovog hadisa vidimo da je Allahov poslanik alihi salatu sam pitao tog mladića, tog dječačića, pitao ga, uvažavao ga, cijenio, nije ga preskočio, već ga je pitao: hoćeš li im dozvoliti da se oni napiju prije tebe? Zatim, Allahov poslanik Muhammed alihi salatu wasalam bi svoje ashabe, mladiće, omladinu koja se nalazila u njegovoj blizini, jeli, i zbog čega se nalazila, nazivao je lijepim imenima, najljepšim imenima, njima najdražim imenima. Davao bi im on lijepa imena ukoliko bi saznao da neko od njih ima ime lošeg, pogrdnog značenja. Roditelji nisu imali znanja, živjeli u džahilijetu prije dolaska Islama, pa su im nadijevali svakakva imena. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada je došao sa Islamom, onda došao je sa velikom, ogromnom, najvećom koristi, s najvećom ljepotom, pa bi između ostalog i imena loših, pogrdnih značenja mijenjao u lijepa imena, imena s lijepim značenjima. Pa je poznato da je upravo Sehlu ibn Sa'du Sa'idiju radijallahu ta'alan bilo ime Hazan, tužni, tužni, pa mu Allahov poslanik alejhi salatu sam promijenio ime i nadio ime Sehl, dakle onaj koji je lahak, onaj koji je razdragan, jeli, i slično. I tako je ogroman broj ashaba kojima je Allahov poslanik alejhi salatu sam promijenio ime. Znao bi Aliju radijallahu ta'ala da doziva po nadimku Ebu Turab, i Ali radijallahu ta'ala je to bilo najdraže da se doziva po tim imenom, odnosno nadimkom Ebu Turab, otac, jeli, zemlji, ili na takav, jeli, način bi se moglo, jeli, nešto slično prevesti. Ebu Turab, to mu je bilo najdraže, pa bi Allahov poslanik alihi salatu sam, znajući njegovu želju, i odazivao se i zvao bi Aliju o Ebu Turab. Također, ukoliko bi neko od njegovih ashaba, omladinaca, mladića, naročito, pao u tešku situaciju, u žalosnu situaciju, u tegobe, nedaće, probleme, dugove, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nastojao bi da mu malo olakša, makar malo da mu olakša tu njegovu situaciju, da ga malo razvedri, jeli, i slično. Pa se prenosi od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma, nakon što mu je otac preselio, Abdullah ibn Haram, nakon što je preselio na Uhudu, poginuo kao šehid, to je bio prvi ashab Allahovog poslanika alihi salacom koji je preselio na Uhudu, nakon smrti iza sebe Abdullah ostavio je
mnogo djece. Ostavio je, kako stoji u jednom predanju, 7 kćerki i Džabira, u drugom predanju 9 kćerki i Džabira. Nisu imali majku. Također, nije imao ženu. Žena je otišla sa ovoga svijeta ranije. Pa iza njega ostao je Džabir, sin, i ostalo 7 ili 9 kćerki. I ostao je dužan. Pa Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma nakon smrti svoga babe jednog dana hoda medinskim ulicama sav onako, jeli, snužden, skrhan i od bola i od brige, kako sada odgajati toliku porodicu, kako vratiti dug i slično, pa ga vidi Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pa mu kaže: šta ti je, šta ti je, vidim te tako skrhanog? Pa kaže Allahov poslaniče: babo je preselio, umro, otišao sa ovoga svijeta, a iza sebe ostavio je veliku porodicu, ostavio nas je mnogo i ostavio je za sebe dug. Pa Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže: o Džabir, hoćeš li da te obavijestim u kakvom stanju je Allah subhanahu wa ta'ala dočekao tvoga oca, u kakvom stanju, na koji način tvoj otac je sreo Allaha subhanahu wa ta'ala, da bi malo razvedrio Džabira. Pa kaže: o Džabir, doista Allah subhanahu wa ta'ala sa svima je razgovarao iza pregrade, iza zastora, dok je sa tvojim ocem razgovarao bez pregrade, bez zastora. Pa je rekao: o moj robe, poželi, poželi, pa ću ti to i dati. Pa je tvoj babo, o Džabire, rekao: gospodaru moj, ja želim da me vratiš na dunjaluk pa da se borim ponovo radi tebe i da budem ubijen. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: doista sam ja prije odlučio, zapisao, odredio da oni koji umru, oni koji poginu, da se više ne vraćaju na ovaj svijet. Pa je onda Abdullah rekao: onda gospodaru, obavijesti i za mene one koji su ostali na dunjalku šta ih čeka. To jest, gospodaru, objavi neke kuranske ajete koji govore o ovim ljepotama koje čekaju istinske iskrene vjernike koji se žrtvuju za Allaha subhanahu wa ta'ala i Allahu vjeru. Pa je Allah jalla vala nakon toga objavio kur'anske ajete i sure Ali Imran: وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزِقُونَ. I nemojte smatrati za one koji su poginuli na Allahom putu da su oni mrtvi, ne, oni su živi i kod Allaha subhanahu wa ta'ala obskrbljeni. Također, jedne prilike Ebu Hurajra radijallahu ta'ala hodao je sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam ulicama Medine, pa se nakon izvjesnog vremena odvojio i otišao negdje, izgubio se, i poslije određenog vremena ponovo dolazi do Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, pa kaže: Ebu Hurajra, gdje si bio? Gdje si ono otišao? Kaže: Allahov poslaniće, bio sam nečist, bio sam u stanju dženabeta, pa sam otišao da se okupam. Čuši te riječi, kaže mu Allahov poslanik alihi salatu sam: subhanallah, o Ebu Hurajre, doista vjernik ne može biti nečist. Doista vjernik nije nečist, ne može biti nečist. Također, Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam: ovi koji odgajate generacije, koji želite oko sebe ljude, njihovu blizinu, njihovu poslušnost, da vas slušaju, da se odazivaju vašim riječima i savjetima, zašto ne postupate ovako? Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam znao bi svoje ashabe, naročito mladiće, jeli dječicu i mladiće, omladince, da zajedno stavlja, jeli, da zajedno jašu s njim, da stavlja ih iza sebe na jahalicu, na devu, na konja, na magarca i slično, jeli, zaustavljao bi ih i stavljao bi ih iza sebe i tako bi putovali. Ko to od nas? Naprotiv, mi tražimo da nas voze. Mi imamo svoje vozače, imamo skupocjena auta i slično, a da mi stanemo i nekoga povezemo, Bože sačuvaj. Zato je ljudi, sve što o nama govore, zato je ljudi bježe iz naše blizine. Postupajmo onako kako je postupao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Čak bi slazio, postavljao bi ashabe svoje, tražio bi od njih da se ispnu, pa bi onda se on uspinjao, išao bi, putovao bi s njima. Kao što je poznat, jeli, slučaj sa Muazom ibn Džebelom i drugim ashabima, Usamom ibn Zejdom, jeli. Zatim,
Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ispunjavao bi potrebe svojih ashaba, ispunjavao bi potrebe mladića, odazivao bi se njihovim zahtjevima, dovio bi za njih na njihov zahtjev i slično. Pa jedno od najljepših predavanja koji govori o ovome detalju jeste predanje Ebu Hurere radijallahu ta'ala. Hadis koga nam prenosi Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koji pripovijeda da je imao svakakvu majku, da je htjela svašta mu da kaže, on je saburao, dok mu jednog dana nije rekla loš govor o Allahovom poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam, pa je otišao do vjerovjesnika sallallahu alihi wasalam sav uplakan i kaže: Allahov poslaniče, ima majku, sabura, međutim danas je rekla nešto loše o tebi, što prezirem da spomine. Pa Allahov poslaniče, dovi za moju majku, da je Allah subhanahu wa ta'ala uputi. Dovi. Pa je Allahov poslanik alaihi salatu wasalam i podigao ruke i dovio za majku Ebu Hurere radijallahu ta'ala. Nakon toga Ebu Hurere vraća se kući i očekuje ispunjenje dove Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, da Allah usliša njegove riječi, pa kuca na vrata i nalazi vrata zatvorena. Nakon toga čuje hod topot stopala njegove majke i doziva, pita ko je, pa kada je saznala da je Ebu Hurere, kaže: sačekaj, sačekaj Ebu Hurere. Nakon čega je Ebu Hurere radijallahu ta'ala čuo prosipanje vode, majka se kupala. Nakon toga se lijepo obukla, prekrila svoju glavu, pokrila se propisno, otvorila vrata Ebu Hureyri radijallahu ta'ala i rekla: ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammeden Rasulullah. O Ebu Hureyre, ja svjedočim da nema drugog Boga, istinskog Boga dostojnog obožavanja osim Allaha jalla vala, i svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam obilazio je mladiće. Obilazio je mladiće. Obilazio je omladinu. Subhanallah. Mi izdvajamo se, bježimo od svih ljudi, a kamoli od omladine. Da smo u njihovoj blizini, da ih obilazimo, posjećujemo, na njima maksuz odlazimo, ne njihovim roditeljima, već njima. Allahov poslanik alejhi salatu wasalam bi to znao raditi, čak bi znao obilaziti ih na postaji, čak i nevjernike koji su bili nemuslimani. Pa nam je poznato kazivanje kada je otišao da obiđe dječačića, mladića koji je bio pred smrt, a koji je bio židov, pa je otišao i pozivao ga da prihvati islam. Reci: la ilaha illallah, prihvati islam. Pa je dječačić okrenuo glavu prema svome ocu, prema svome babi, pa je rekao: poslušaj Ebu Kasima. Pa je dijete izgovorilo islam, izgovorilo je riječi islama, šehadet, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio je blag, bio je sažaljiv prema svojim ashabima, smiješio bi im se, davao bi im hedije, ispunjavao njihove potrebe, dovio bi za njih i za njihove ukućane. Nastojao je na svaki mogući način da im bude od koristi, obilazio ih u bolesti i drugim prigodama. Žalostio se zbog njihove žalosti, radovao se zbog njihove radosti, nastojao da im bude od koristi što god moguće više. I na ovakav način nema drugog puta. Ako želimo da odgajamo svoju djecu, svoje ukućane, mladiće, omladinu oko nas, na ovakav način postupajmo, jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najbolji uzor u svemu. Kao što je rekao Allah dželle veala: "Laqad kana lakum fi rasulillahi usvetun hasana." Ju Allahov poslaniku alejhi salatu ve selam imate najbolji uzor. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da se okoristimo od ovih riječi, da budemo od onih koji slušaju, zatim slijede najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati našoj vjeri na najljepši mogući način, nas i naše ukućane, naše porodice. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima i vjernicama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.